Nakon iznenađujuće dobrog plasmana u Zimskoj ligi Plivačkog saveza Centralne Srbije, Valjevcima je poverena organizacija prvog kola letnje lige. Već od ranih jutarnjih časova u sportsko-rekreativnom centru Petnica pristizali su mladi takmičari iz gotovo svih značajnijih klubova južno od prestonice, koji su međusobno odmerili snage u plivačkim disciplinama isključivo na 200 metara. 190 plivača razvrstano je u četiri kategorije, počev od mlađih pionira pa preko kadeta sve do omladinaca i starijih. Otvoren olimpijski bazen sa termalnom vodom i izuzetnim ambijentom, dovoljno razloga da ovogodišnji letnji karavan startuje baš u Valjevu, što je na određeni način i obavezalo plivački klub Valis da domaćinski sa svih 42 takmičara atakuje na najviši plasman. Mi smo počeli pre jedno 5 godina da učestvujemo na ovim takmičenjima Centralne Srbije, tada sa nekih 3-4 plivača. Objektivno tada i počela ozbiljnije da radi škola plivanja i plivački klub sam kao plivački klub. U međuvremenu je plivački klub Valis izrastao zaista jedan ozbiljan klub gde se radi, ozbiljno imamo zaista vrsne i trenere i odgovorne plivače i tako dalje. Pre 2 godine plivački klub Valis je bio prvi na prvenstvu Centralne Srbije u letnjoj ligi. Nažalost, u Zimskoj ligi ne možemo da se merimo sa ostalim klubovima. Prvenstveno zato što oni imaju zatvorene bazene, Valjevo nema, trenira u Rujcima 40 km daleko odavde, a i sva prvenstva Centralne Srbije u zimskom periodu se organizuju u Kruševcu, Nišu, Paraćinu. Znači, nama treba 5 sati puta do tamo, klinci su umorni i ne mogu da isplivaju svoje najbolje rezultate. Ali i pored toga, kažem, mi smo eto, ove godine osvojili 3. mesto u ukupnom plasmanu na toj zimskoj ligi. U toku ovog perioda iskristalisao se sve to Anđelka Petrović, vice šampionka Balkana, juniorskog prvenstva Balkanskih igara, nedavno održanog u Rumuniji. Došla je sa 6 medalja sa te Balkanijade, 4 srebrne, 2 bronzane. Državna prvakinja u više disciplina, državna rekorderka u par disciplina, zaista jedna od 3 najperspektivnije plivačice u Srbiji trenutno. Ono tako reći ovde danas, bar neće ni imati neku dostojnu konkurenciju. Apsolutno tako, ali eto, ona je tu kao i svi ostali da pomognu ovim mlađim plivačima da otplivaju što bolje. I Anđelka, i Tijana, i Vanja i ovi stari plivači su jednostavno uzor ovim mlađim plivačima da vide kako treba raditi, šta treba raditi da jednog dana i oni dostignu to. I ovi ađenki rezultati zaista, oni su bukvalno plod neverovatnog rada i talenta i Anđelke i trenera Boškovića. Tako nešto niko nije mogao ni zamisliti sa ovakvim našim uslovima da može da se postigne tako nešto. Nakon današnjeg prvog kola u kome su plivane discipline 200 metara, leđa, delfin, prsno, kraul i mešovito, odnosno štafete 4 puta 50 metara slobodno, drugo kolo biće održano 7. juna u Nišu, kada će takmičari svoje snage odmeriti na stazi dugoj 100 metara. Poslednje treće kolo zakazano je 21. juna po svemu sudeći u Kruševcu i tada će se plivati isključivo na 50 metara.